Pravo da konkurišu za bespovratna sredstva imaju preduzetnici, mikro i mala preduzeća iz 99 lokalnih samouprava uključenih u program EU Pro Plus, među kojima su grad Kragujevac i sve opštine Šumadijskog upravnog okruga. Grantovi su namenjeni proizvodnim i preduzećima koja se bave pružanjem usluga u oblasti informacionih tehnologija, zdravstvene i socijalne zaštite, turizma. Pripadaju arhitektonskoj i inženjerskoj delatnosti ili se bave održavanjem i popravkama. Preduzetnici i mala mikropreduzeća mogu aplicirati za grantove, to je bespovratna sredstva u vrednosti od 10 do 40.000 eura za proizvodnu delatnost i od 10 do 30.000 eura za uslužne delatnosti. Javni poziv je otvoren za preduzeća registrovana od 2016. do 2020. godine, odnosno preduzeća koja su u drugom investicionom ciklusu, kako bi im pomogla da naprave naredni korak, zaposle nove radnike i unaprede svoju konkurentnost. Nabavka nove opreme i uvođenje usluga doprineće unapređenju proizvodnje i tržišnog potencijala, tehnološkoj i digitalnoj transformaciji i otvaranju novih radnih mesta. Tokom prethodnih ciklusa EU Pro Plus programa dodeljeno je više od 200 grantova mikro i malim preduzećima, zahvaljujući kojima je zaposleno blizu 600 radnika. Direktna podrška malim mikropreduzećima se pokazala korisnom ne samo za povećanje konkurentnosti, već i zbog društvenog odgovornog poslovanja koja ta preduzeća koja su odobrana za finansiranje ostvaruju. Tako da smo u prethodnom, na primjer, programu imali preko 34.000 ljudi koji su imali koristi, direktne koristi od neke vrste društvenog odgovornog poslovanja koja su preduzeća realizovala. Program EU Pro Plus doprinosi uravnoteženijem društvenom razvoju gradova i opština u Srbiji u dva regiona, Šumadiji i Zapadnoj Srbiji i Južnoj i Istočnoj Srbiji. Ukupna vrednost svih aktivnosti u okviru ovog programa je 40 miliona evra.